Cody Miller McIntyre poručio je pred evroligaški derbi u petak da je rivalstvo Zvezde i Partizana nešto neverovatno. Uoči susreta 15. kola Evrolige u kojem Partizan u petak od 20:30 časova dočekuje Crvenu zvezdu, Evroliga je predstavila specijal sa izjavama igrača oba tima. Među sagovornicima bili su Tyreek Jones i Isaac Bonga iz Partizana, kao i Chima Moneke, Jordan Nwora i Cody Miller McIntyre iz Zvezde. Miller McIntyre, jedini u grupi sa iskustvom igranja za oba rivala, govorio je o specifičnom naboju beogradskog derbija. Neverovatno je rivalstvo ovih timova, energija koju osjetite. Naravno, lako je osjetiti mržnju, iskreno, ali je također sjajno jer ne može da se živi bez drugog tima. Znate, Crvena zvezda nije kalibar Crvene zvezde bez Partizana i obrnuto, rekao je Cody. Istakao je da je posebna draž derbija u okolnostima koje ga čine jedinstvenim. Obući patike, uzeti štit i mač, samo čujete skandiranje svuda oko vas pre nego što istrčite na parket. Definitivno liči na gladijatorske borbe. Klubovi koji se kao mrze, ali ne mogu jedan bez drugog. Skoro kao Marvelov film, zaključio je Miller McIntyre.